Kantonalno vijeće stranke za Bosnu i Hercegovinu Tuzlanskog kantona oglasilo se saopćenjem za javnost u kome između ostalog se kaže: Stranka za Bosnu i Hercegovinu od svog osnivanja do danas nikad nije bila na vlasti, jeste učestvovala u vlasti, što je ogromna razlika između prve pozicije i one koja je dodijeljena Stranci za Bosnu i Hercegovinu. Bosna i Hercegovina treba krenuti putem realne priče o stabilnom miru, putem zajedničkog života, tolerancije, solidarnosti i povjerenja. Nažalost, ovi temeljni postulati opstojnosti multietničke, multireligijske i građanske državne zajednice poljuljani su prije svega kako zbog ekstremnih unutrašnjih politika, također i uz svesrednu harmonizaciju centara političke moći i zemalja u okruženju. Stranka za BiH je nedvosmjeno opredeljena za Europsku uniju i NATO pakt. Stranka za BiH se nalazi u procesu velikih reformi i liberalno-demokratski pristup politike Stranke za BiH prema svim građanima koji se praktično zalažu za slobodu, jednakost i socijalnu pravdu svih stanovnika Bosne i Hercegovine. Posljednjih nekoliko mjeseci Stranka za Bosnu i Hercegovinu u Tuzlanskom kantonu intenzivno radi na pridobijanju istaknutih ličnosti za članstvo i program Stranke za Bosnu i Hercegovinu. U redove Stranke za Bosnu i Hercegovinu ovih dana je pristupila grupa slobodoumnih i politički iskusnih ljudi iz razloga što su marginalizirani u redovima partije, čiji su članovi bili dugi niz godina, a ostavljeni pomalo stigmatizirani od strane rukovodstva gradskog odbora SDP-a BiH Tuzla, uz prečutno odobravanje rukovodioca u SDP-u BiH sa viših nivoa. Radi se o bivšim članovima SDP-a BiH, slobodno mislećim ljudima koji su obnašali vrlo značajne funkcije u ovoj partiji, pokazali da se iskrenim i poštenim radom mogu postići vrlo značajni rezultati i promocije ideje SDP-a, a iz ličnim presjećom koji je građen na podršci članstva i birača. U procesima koje smo zagovarali na demokratizaciji unutar SDP-a BiH postali smo opasnost za trenutne pozicionirane rukovodeće kadrove. Mi smo odabrali Stranku za Bosnu i Hercegovinu i uvjereni smo da možemo sa rukovodstvom stranke i postojećim članstvom u gradu Tuzla osnažiti Stranku za Bosnu i Hercegovinu i nastaviti svoj angažman kao osvjedočene patriote i borci za socijalnu pravdu, jednakost među ljudima i prosperitet države i Bosne i Hercegovine. Mi smo shvatili da je Stranka za Bosnu i Hercegovinu politička stranka u kojoj već podavno nema idola, čime se otvara prostor i mogućnost za ispoljavanje pojedinačnih ideja u cilju stvaranja preduslova za bolju i pravedniju Bosnu i Hercegovinu. U spoznaji da je politika već nekoliko godina ili decenija bila previše koncentrirana na lijevo i desno, umjesto na ispravno i neispravno, mi smo spremni na platformi usvojenih dokumenata Stranke za BiH graditi ovu ispravnu politiku koja niti je lijevo niti desno, nego jednostavno treba da bude ispravna, koju će prepoznati bosansko-hercegovački narodi i koji će dati svoj doprinos u pravozalaženju situacije nastale političkim prepucanjima lijevih i desnih, kazao je Sead Hasić na održanoj pres konferenciji, a stoji u saopćenju za javnost pres službe kantonalnog vijeća Stranke za Bosnu i Hercegovinu Tuzlanskog kantona.